بلغ عني يا أبتاه أني أبغي وجه الله، بلغ عني يا أبتاه أني أبغي وجه الله، إن أرضى الكفار أناس فمرادي أن يرضى الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovim blagodatima, neka salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, na njegove časne ashabe, na sunnet koji ga slijede su u njega dana. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam spominje da je od preznaka sunnjega dana mnoštvo trgovine i natjecanju u imetku i da zbog toga dolazi mržnja među ljudima. Da zbog toga, zbog mnoštva i imetka dolazi mržnja. Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadis koji je imam Ahmeda od Abdullah ibn Mes'uda, kaže, pred sudnji dan pojavit će se mnoštvo pošiljki. Pojavit će se mnogo trgovini u kojoj će žene zajedno s muževima obavljati trgovačke poslove. U kojoj će žene s ljudima zajedno obavljati trgovačke poslove. A u hadisu kod Nesaija od Ibne Takalova da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, uistinu je među preznacima sudnjega dana mnoštvo novčanih sredstava što će uzrokovati široku prisutnost trgovini. Mi smo svjedoci danas, ne možda da žena učestvuje u trgovini s ljudima. Učestvuje od žena? Kako? Možda je, jeli, kad mi pitaju da dođete u velike centre, ali tako, na kasa, možda rijetko da naiđete na muškarca. Jel tako? Kad mi pogledamo stanje, nas interesuje naš umet. Međutim, jeli, ako pogledamo ljude općenito u svijetu, i muslimane, nevjernike, vidjet ćemo da na ulici ima puno žena. Kad se poremeti u prirodi neke stvari, jel tako, primjera sada, kažu rano procvjetao kruška, ne znam, voće, procvjetao u martu ili u februaru, bilo vruće, procvjetao. Šta se desi? Nakon toga dolazi još snijega, još mraza i smrzne onaj behar, smrzne cvat i nema posle toga roda. Malo se, jel tako, ali nešto nam da se to malo poremeti. Trebao bi da cvjeta u maju, jel tako? April, maj i tako dalje. Međutim, to ranije bude pa se poremeti. I nema roda. Isto tako, žena, ali što nam stvorio je ženu za kući. Znači, ono što može žena, ne može muškarac. Znači, svaki od nas voli gdje je rodio da ostane na tom mjestu i žali, kad god ode negdje, uvijek voli zjarati. Žena kad izađe od babi, ma nikada ne razmišlja se vratiti u svoje selo, u svoj grad, tu ko nje umri, ta žena nekakva za njezinim rodnim krajem. To ne možemo mi. Muškarac to šta? Ne može. Ono što je ono dao ženi od prirodi, jel tako? Da ona nosi dijete da ga rodi. I koliko ona voli dijete, ne može otac drven kolac. Jel tako? Čovjek to ne može, muškarac to šta? Ne može. Znači, ono što nam stvo dao nešto, kad se to poremeti i kad žena uzme da radi poslove i da bude na mjestu gdje ono što nam nije njoj olakšao, onda nastane fitna na zemlji. Znači, nastane nered. I ovdje je kod muslimana, jel tako kad odeš, evo sad je na kasama muslimanke. Jel tako, znači, trebala bi žena da sjedi u kući i da uživa u kući, da se giza čovjeku i da umiru. Jel tako, ne miruša se, dočeka ga s ručkom, dočeka ga veda lica, nije, čovjek se vrati posla, nema žene, ili je čeka hamburger, nekakav učerašnji ga čeka, razumiješ, koji negdje kupila usput
i nema tu rahatluka u kući. Ovako, kad izađeš na ulicu, ljudi smiju se nešto, smiju se na ulicu. A sve su to kiseli osmije. Nije to osmije iz srca. Kiselo je tu. Nisu oni, znači, u duši nikako, šta? Nije im lahko, teško im je u duši. Teškim životom žive ti ljudi. Kad god se poremeti, jel tako, šerijat, jel ovdje što je zakon, ljudi to malo remeti, čovjek u duši osjeća teskobu i teško mu je. I što je veći prekršaj u šerijatu, veći je ta, jel tako, ona tegoba u duši. I što duže traje taj prekršaj, što duže je čovjek nepokoran, sve je teže ljudima u duši. I to čovjek može da primijeti kad ima ženu, kad ima djecu, kad ima babu, kad ima, jel tako, uvijek su nešto nezadovoljni. Ne može čovjek biti zadovoljan kad je nefs emaratu bisu, kad njegova ona je strast, njega nagovaraju, samo daj nešto, hoću nešto, razumiješ. I nekada se tako dogodi, onda nastaje fitna na zemlji, fitna u duši. I ljudi žive 10, 20, 30, 50 godina, teško im je. Primjera, sujevjere. Kad pređe mačka preko puta, nešto se dogodi. Mislim, ružnica, ne, svakako da će nešto dogoditi. Palit će se semafor, crveni, zeleni, neki jedan će se opaliti i to je događaj. Međutim, misli da će se dogoditi nešto šta? Ružno nešto će se dogoditi. I zamislite sada čovjek pute odavde do Bihaća i tamo na stupu pređe mačka preko puta. Zamislite koliko je tezak njegov put on do Bihaća, par sati, razmišlja šta će se njemu dogoditi. Tezak je to život. Tezak je to ne može čovjek zamisliti koliko, znači on 5-6 sati uvijek čeka šta će se dogoditi. Sletla mu vrana na kuću, ha? Gavran, nešto umrće neko. Doće, nešto, ne znam, razumiješ. I on živi, ne zna šta će od sebe. I to traje, uvijek, svaki dan vrane sliču na kuću. Svaki dan mački pretrčava preko puta. I to iz dana u dan, iz sata u sat, iz godine u godinu. I težak je to život. Zato ljudi koji ne živi po šerijatu, mi oko nama gledaju pjevačice, igračice, neko glumice, smiju se. Međutim, u duši, Allah šta ne da da bude čovjek u duši u rahat. Pa malo problem imaš sa ženom, nešto malo su ono, da će skazi. Ali malo, nije nekakve, na rahatluka, tako u kući. Dijete te malo ne sluša, nije ni do čega. Ne znam, zakačiš na poslu cijeli dan. Onog žena, ne znam, nešto se poslije dođe na poslu, hoće da to na nekom drugom iskali, tako. I čovjek uvijek može primijetiti. Jel tako? Zato i ove stvari, kad u pitanju trgovina izlazak ženi, u kući je belaj. Nema rahatloga nikakvog u kući. I čovjek u žudi zna čim što ne može. Znači imaš, postavi ispred sebe ono što možeš. Jel tako? I gledaj da to ostvariš. A ne, ljudi hoće uvijek nešto ono što ne mogu. Uvijek ono što? Uvijek bi oni volili da budu Al-Wadi ili Talal, da ima 100 milijardi eura. Ne može ti ima 100. I želja mu je da ima 100 milijardi eura, on to ne može nikad postići. Jer znam se koliko je težak njemu život kad on hoće da dograbi nešto, a on šta? A on ne može. I teško je to. Teško je to. Zato razvita trgovini, izgledak žena, kapital, nadmetanje. Zato kaže poslanik s.a.v. u hadisku je koji kod Buhari. Kaže, ja se za svoj umet ne bojim siromaštva. Je li umet naš siromaštva ili nije? Jesu li Bosanci, muslimani, bogati ili siromašni? Kako ko? Ali kada je poslanio sam se, ja se ne bojim za svoj umet, šta? Siromaštva. Nego se bojim da vam se dunjaluk, šta? Ne otvori, da vam se otvori vrata dunjaluka. Toga se bojim. Kao što je se otvorila onima koji su bili prije vas. Njima se otvorila vrata dunjaluka. Pa da se natječete ko će imati više dunjalka i metka kao što se natjecali oni prije vas. Pa će vas uništiti dunjalu kao što je uništio oni koji su bili prije vas. Gdje su narodi prije nas? Ljudi su živjeli nekada po 400, 500, 1000 godina. Skupljali su, Boga mi, Allah Šanka govori o Karunu. Kaže da je imao, šta je imao Karun?
Ne zna se šta je, znači to takav, to bio metak da se to ne može zamisliti da to čovjek ima. I u današnjici. Da 10 jakih momaka, oni bildera, je li? A? Ne mogu ponijeti samo ključe od njegovi odaje. Šta je imao tamo? Kad upalite neka tamo, vidite ne znam, auto od zlata, od srebra. Znači, pogledajte tamo. Auto od zlata, auto od srebra, auto, je li tako? Ne znam, oliko miliona, noliko miliona, ne. On je imao na stotine takvih auta od zlata. Allah on kaže da je prije njega uništio oni koji su bili mnogo bogatiji od njega. Koliko su da oni imali? Ono su imali puno? Nema ih. Allah žena otvori zemlju i zatrpa zemlju. Znači, bukvalno, otvori se zemlja i poklopite do zgubu. Zato se poslanica nije bojao za nas, kada ne bojim se ja da će nego se cijeli nekrica. Ja mu smatim da danas neće da ostaje ako su zli, jel tako, na vlastima, ne ostavljaju tu stvar osim zbog mjetka. Da on nema par, on bi to ostavio. Nego tu su pitanje milijarde, milijoni, nastaju šta? Nastaju belaj. Kaže, poslani sam na hadis koji je kod muslima. Kaže, kada se osvoji Perzija i Rim. Kaže, poslani sam na kada se osvoji Perzija i Rim. Kakvi ćete tada biti? Kakvi ćete tada biti? Pa kaže Abdurrahman ibn Auf, govorit ćemo onako kako je Allah naredio. Znači, govorit ćemo, radit ćemo ono što je Allah naredio u Kur'anu, što je došlo u sunnetu, jel? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a da neće možda biti drugačiji. A da neće možda biti drugačiji. Kaže, vi ćete se tada naticati da imate što više dunjaluka, onda ćete okrenuti jednim drugima leđa, je potom ćete mrziti jedni drugi. Potom ćete mrziti jedni drugi. Ono što smo mi vidjeli, je tako, koliko smo Osmani proveli u Andalus, 800 godina, gdje su? Ima i. U Bagdadu, u drugim mjestima, tako, sve smo Osmani izgubili. Samo zbog toga što su šta? Traži da imaju više. 114 hidretskih godina. Znači, Andalus je ušao 92. godine osvojen, je li tako? Hidretski. 92. Za kratko vrijeme, onaj poluotok, je li tako, postoje sam muslimanski. Muslimani su krenuli prema Rimu s ove strane. Znači, oni su uvijek htjeli da stignu do Rima. Jel preko Istanbula, preko Turski, jel dozdo preko Francuski, jel tako? Pa su došli na domak čega? Na jednog Pariza. Tada su Europljani bili razjedinjeni, jel tako? Pa su muslimani prije Pariza ušli u mjesta i osvojili glavne riznice koje su imali Europljani. Znači, ono što su oni tada nosili sa svojim devama, konjima, šta su imali, magarcima i tako dalje, od oružja, oni katapulti, strele, koplja, tako, kamenje, šta sve su nosili u to vrijeme do prvi. Oni su to sve skinuli sa svojih deva, konja, magaraca, nosilja, tako dalje, a tovarili su zlato. Pa magarci i konji nisu mogli nositi zlato koliko, i sve su oni pobacali oružje što je trebalo. Dok se nije desila belatu šuheda, palača šte? Abdurrahman al-Ghafiqi, jel tako? Nadmak samog Pariza. Kad su i ovi Evropljani kružili, nema ni strela, nema ni koplja, nema ni katapulta, nema ničega. Pa su svi izginuli. Samo zbog. I oni to skužili, tako, to je se moglo sad deseto tako dogoditi. I kako ti hoćeš dunjaluk, musliman na Bedru, na Uhudu, zbog čega su izgubili? Zbog? Zbog dunjaluka. To je bilo malo deva, malo ni bubnjeva, malo koplja, nije to bilo nekakvo zlato i srebro i Mercedes i ne. To je bilo plin kakav je u to vrijeme bio. I samo zbog toga što su poletili da uzmu šta? To malo dunjaluka, Allah dželle šanuhu je kaznio zbog toga. I tako kroz istoriju. Tako kroz istoriju. Kad god smo se manje htjeli da ugrabe, da uzmu nešto, da napune džepove, jel tako, odmah, mi smo sad ušli u kuću,
100 kila zlata, 100 kila srebra, dijamanata. Ti zagrabio sve dijamanti, onas bisari, ubaga dijamanti bolje bisera, daj mene pop i potučite se, znači. I zato, znači, kad Allah šan će dati pred sunji dan, da korita koja se, tako, primjera, možda Karunuo, ili ne znam šta je u dolini Eufrata Tigrisa, što je nekada bilo zlata, gradovi, Allah šan da to izađe na površinu. Znači, ako zamislimo kočije konjski, pošto nije bilo Mercedesa, štrange, komutovi, kopit, sve je to bilo zlata. I znam se da ti ideš nosiš 100 kila zlata, ne možeš nositi, šta ćeš? Zamiš. Ona je te vidi nosiš, ubije te, ona je njega ubije, ona je ubio njega. Tako da će, od 100 poginut 99, od 1000 poginut 990 i tako dalje. Znači, ginući je 199. Samo zbog šta? Zbog imetka, zbog toga što ljudi natječu da imaju što, da imaju što više, razmišljajući da će to baciti, da će jedan drugi je mrzit. Drag je čovjeku imetak. Svak bi volio da su, ne znam, da je mu nešto zlata, srebra, dukata i tako dalje. Međutim, ako čovjek razmišlja tako, ako čovjek razmišlja, šta je Allah dao, kako mu je dao da živi, vidjet će da mu to neće dati rahatluku u životu. Kaže, da li bolje je dao lakše žive političare ili biznismeni bogataši? Čiji je lakši život? Bola ne spavaju, bogataši. Teško pitanje. Ha? Teško pitanje. A zamislite da čovjek ima, ako stavi ga na banku, onda klikne neka dugmetom, sad sistem pa on ima. Pa ako u kući doće mi, razbit će i mene i ženu i djecu u kući. Ako zakopam u zemlju, otraće mi. On ne zna živi šta će, iz dana, u dan, iz noći, u noć, on ne spava. Mislite da oni spavaju? Ja ne znam bogataša koji spava. Ima naši, kažem, fini ljudi, a tako, koji imaju, nije to neki, nije 100 milijarde, nije 100 milijarde eura, to su, hajde možda nešto. Ono da kažemo, jel? On ne može spavati. I na to nije rahatluk, ako u tome šta onda to nije rahatluk. Zato kada bi, koja je dolina Sarajeva, od Bašaršije pa dole neđe do stupa, tako tu si neđe. Dolina kada bi napunio razgleda pojedo do 7 dana, kada napuniš puno zlatom, kažeš, šta ćeš još? Daj makar još jednu kilu. I ne može, usta, ajde vam trpat ništa drugo, osim šta? Osim zemlja. Osim zemlja. Allah će što nas uputi na pravi put da shvatim ove stvari, tako da čovjek ne bi letio, plao za onim što mu neće koristiti u njegovom životu, što mu neće koristiti na ahiretu, jel tako? Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste nestanak pobožnih ljudi. Nestanak pobožnih ljudi. Jeste li neki dan onog momka Iračanina? Spominjali smo to prošli put. Svaki dan prouči Kur'an. Znači svaki dan. Ako zadnjem u 20 godina, znači koliko je to puta? U deset godina koliko ima dana? U tri godine 1000 i koliko, tako? 1600 godina. Ja, obično ako pogledamo karije u istoriji, svi su nekako živjeli po 100 godina. Svi su oko 100 živjeli. I ako bude 50-60 godina učio Kur'an, kaže jedan alim, došla kod njega njegova čerka pa plaći, kaže čer, nemoj plakat, tvoj babo je proučio 17.000 puta Kur'an. Nemoj plakat, tvoj babo je proučio 17.000 puta Kur'an. E sad mi, da se malo usporedimo, jel tako, sa takvim ljudima. Da se usporedimo sa takvim ljudima i kome je Allah da svoju pobjedu, svoju pomoć i mirnoću, jel tako, u njegovom životu i rahatluk. Jer kako je fino da se čovjek osjeća u rahatluku. Znači, ne mora imati para, niti mora biti zdrav. Ne Allah što on njemu dadne da on osjeća tako. A kako je lijepo kad čovjek osjeća da će dobro proći
sa Allahom Đelešanu na sudnji dan. Jer čafir, koliko god on bio čafir, tako, nešto ima, nešto nema, tebi molio Mariju, tebi kipa, tebi krav molio, ali vidi onda to nije, svi oni osjećaju da to nije, da to nije to. Možeš ti krav moliti. Ne možeš ti kipa moliti, oni znaju da to nije to, je li tako? I Allah, ako ju upitaš koje strane nebesa i zemlje, kaže Allah, dobro, i kipa, oni eto mi njiha malo da on nas približe Allah. Znači, on zna da to nije, da nema njiha plaho. I da će on, da je on živio, da će on, ili tako, stvorio, da će on, sve to oni znaju. Sve to takav život nije lak. Isto ako što i druge stvari nisu lake. Jel tako? Pa kaže, ima ljudi kada će nam dao, ha? Ibadet zikr, dova. Dobro. Jer da je došlo vrijeme, ali tako na način, to primjer ako uzmimo današnje vrijeme, da je mnogo nevaljalih, a malo je poštenijih i malo je dobri. Kaže, teško je biti pošten. Pa dobro, nek bude teško. Nek je teško, ali budi pošten. Jel tako? Čovjek ako je pošten, ako je dobar, ne očekuje nagradu od ljudi. I kad bi očekivao, ne bi dao, da makar hoće dat nagradu. Kad mu nesiješ ti kilu kormana, da očekuješ ti da će ten vrat, pa da makar hoće dati jedno 100.000 eura. Pa čovjek bi rekao, pa daj makar 100.000. Jel tako? Nego ne očekuješ od njega nagradu, očekuješ od Allaha. Od Allaha Đelešanu. Zato kada je poslanik sa nas u hadijskoj kod imama Ahmeda, neće nastupiti sunji dan, sve dok Allah ne uzme dobre vjernike. Tako da ostanu samo oni koji nemaju nikakvog dobra. I kaže, neće znati za dobročinstvo i neće zabranjivati zlo. Neće znati za dobročinstvo i neće zabranjivati zlo. Kaže, poslanik sam sve također u hadisku i kod imama Ahmeda, doći će vrijeme kada će vladati klevetnici, ološ i pokvarenjaci, neće se pridržavati dogovora i emaneta, koji će se, kaže, sukobljavati u mišljenju i biti će ovako, pa isprotpe ovako svoje prste. Doći će vrijeme kada će biti klevetnici, kada će vladati klevetnici i ološ i pokvarenjaci, a tako. A kad se, kad bude puno pokvarenih ljudi, da će tada biti uništeni i dobri. Biće, kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada se poveća pokvarenost, bit će i dobri uništeni. Biće i dobri uništeni. Može da će nam dati, nije može, nego da će da čovjek bude proživljen sa nijetom, jel' tako? Međutim, ako bude dobri, a ne budu, bude i malo, i ne budu naređivali, šta? Dobro, ne budu upozoravali ljude. Može Allah da sa njima, šta po? Da sa njima počni. Jer Allah što posto mene kada uništi jedan narod. Kaže, ima među njima jedan, šta? Dobar jedan. Pa kaže, se bihibde, sa njim počni. Što, kad je on okolo njega, šta njega briga, ne mari on. Znači, on je sam po sebi dobar, jel? Nema nekakvih velikih grijeha, jel tako? Ali nije ipak izvršio ono što je bila njegova zadaća i što je bila njegova obaveza, da upozorava pa koliko može. Uglavnom, jel, dešće se da Allah šanuhu smanji, da se smanji broj dobrih ljudi, se poveća broj, šta? Zdi ljudi i ološa. Fali li nam toga? Ne fali nam. Boga mi ne fali nam ni ovoga. Naravno, kada to povežemo sa sljedećom stvari koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, a to je mnogo loših ljudi. Mnogo loših ljudi. Znači, jedan hadis spominje da će biti mnogo, da će lašanu oduzeti duši, da će ostati malo pobožniji, a u drugom hadisu spominje da će biti mnogo, mnogo loših ljudi. Još naravno, oni koji imaju monopol, koji imaju vlast, koji imaju TV, radio, novine, koji su na mjestima gdje mogu malo da diriguju. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kod imama Ahmeda, presudni dan nastupit će prevrtljive godine. Lažov će se smatrati iskrenim, a iskreni će se smatrati lažovom. Nepovjerljivi će se smatrati povjerljivim, a povjerljivi vjerljivi. I govorit će, kaže, rovej bida.
Pa kažu, šta je Ruvejbi dala poslaniće? Kaže, to je okoreli grešnik, kaže, koji će pričati samo ljudima o nekakvim općim stvarima. Ti govoriš, upitaš jedna, on govori nešto drugo, uvijek sreće sa teme, nikada ne govori onome o čemu bi trebao da govori. Fali nam toga, ne fali nam. A u hadisu kod imama Ahmeda, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, od predznaka sunja i dana je kada dunjalkom zavlada prostak sin prostaka. Kada dunjalkom zavlada, kada u određenim zajednicama, tako u društvenim državama, zavlada prostak sin prostaka. U hadisu kod Buhari je, la havla ve la kuvvete illa billah, kaže, od predznaka ili neće nastupiti predznak, neće nastupiti sunji dan, sve dok čovjeku ne bude rečeno, nema ga uglednijeg, znači govorit će se određenim osobama, ličnostima, nema ga uglednijeg, nema ga elegantnijeg, nema ga pametnijeg, učenijeg, boljeg, kaže, a u njegovom srcu nema vjere. Kaže, nema u njegovoj duši, njega u njegovom srcu imana nikoliko zrno gorušci. Koliko zrno gorušci. Fali nam ovoga. Ko da je, kad mi je rekli, tu je neđa, ko da će sutra sunji dan. To poslani sam vam se kada je objašnjavamo ashabima ovim stvarima, ili tako, kada je govorio o deđalu, kada je govorio o predan sunji dana, oni su se veli okretali, tu je neđe, jedno ga je zapalni stoji. Tako on to slikovito prikazivo, jel tako? Kada mi to postavimo, kada mi spustimo ove hadise na našu stvarnost, jel tako? Mi vidimo da se ovo sve poslanikove sa vas hadise, šta? Istinjavaju, dešavaju se. Sve ovo što su spomenuli. I alkohol, i žene, i muzika, i svila, i fitne, i njere, i ubista, i zemljotresi, izobličavanje ljudi, ne znam, nija. I ovi ljudi koji vode, ili tako, i države, i narode, i zajednice, ha? Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, i su da je spomenuo imenom prezme, da mi ne spominjamo sad imenom prezme. Da ne spominjamo imenom prezme. Znači, nisu to ljudi koji su nekada bili prozivani emin. Da je ovo, ne znam, ha? Mašala da je ovaki, da je onaki. Ne, prostak je bio i bavom, prostak i ko zna kad bi išao do koje koljena, vidite da su to sve prostaci i seljaci. Ne, da su to sela, nego mislim o seljaci po njegovom, ili tako, ha? Prirodi njegovoj, ponašao njegovom. Kao da poslanik sam sve, ha? Poslaniku sam sve bilo prikazano sve što se dogodilo sudnjega dana. U to vrijeme, zamislite, u to vrijeme poslanik sam vidio je i brodove, i one kamione, i tenkove, i nuklearne bombe, i dešavanja ova i ljudi prikazani facom, imenom, prezimenom, sasvim. I onda je to nama govorio općenito, jel tako, nije zalazio nekad, ja nije nekad nego, u čini slučaja nije spominjao nikog imenima, a? Rijetko. Ima imena, spominjao je deđala, spominjao onoga što će struški abu i tako dalje, tako, spominje i nekad imenima i njegovim svojstvima, tako. Ali evo vidim, ako mi uzmemo ove opise, mi možemo to osobno zalijepiti na određene ličnosti, kao kod nas, ako i tako i u svijetu. Kako tako i u svijetu? Danas sam sačula ovakvi ljudi. Poslanik sallallahu se naziva ili spominje da je predznaka sunnije dana nazivanje selama ljudima koji poznaješ. Da će ljudi nazivati selam samo onima koji poznaju. Dođeš na Iliđu ili na vaš čaršiju, a? Ako sretniješ nekoga, nazvaćeš se vam. Ako ne sretniješ nekog od poznanika, nećeš nikome ni nazvat. Jel' tako je? Hadis kod imama Ahmeda kaže, od predznaka sunnjeg dana jeste da će čovjek nazvati selam samo poznatu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kod imama Muslima, nećete ući u džennet sve dok ne budete vjerovali. A nećete se međusobno voljeti, nećete voljeti jedni drugi, kaže, osim, nećete vjerovati osim da se volite. A hoćete da se uputim sa onim na ono što će povećati ljubav između vas. Širite
širite selam iz sebe. Zato kad kažemo selam, teško je selam prevesti kod nas. Esselamu, a? Assalamu alaikum. Neka je mir spas. Ne, to ima mnogo, mnogo veće značine. Samo da kažeš, ne znam, to bude najbukvalni, šta? Pozdrav kad se dvojica ljudi jeli sretno, da to nije samo selam, pa ajde, ne. I mir, i spas, i zdravlje, i rahatluk, i ljubav, i sve, jel tako? Kad kažeš selam alaikum, to znači ja tebe volim. Kad nazvao sam selam samo, eto, Allah je selam. I Allahu je selam. Uzima ga od koga hoće, daj ga kome hoće. Znači, ako nije srca izašlo tako, možeš ti nekome, na to kad su došli oni Jevreji, pa kaže poslanik, sam ali. Sam je crkuo ti, da boga crkuo, u smislu, eto, da kaže najbukvalnije, da boga crkuo. Pojedu l, selam je selam, a ovo je sam, pojedu l. Pa je slično izgovor, sam aliku. Pa ti ne znaš šta ti on rekao. Pa Ajša kaže, ima da Bog da vidi crti vas, ne bilo vam. Kaže Ajša, kaže ja poslanik sam, ne pola. Reci vali, pa kaže da nisi čuo, nama kaže da Bog da vidi crti, da... Kaže Allahove selam. Allah prima, on nas ne prima od nja. Allah prima, on nas ne prima od nja. Jel tako? Zato ako hoćete da se vodite, nazivajte selam. Zato nas ljudi radi, uđe u poštu, dobar dan, šta dobar dan? Ili ja dođem, ona tamo kada dobar dan, pa vidi ja sam musliman, možda neke ljude ne moš poznat, ne znam. Jel tako ideš, možda ne moš neke ljude poznat, jer musliman ili nije, možda nema nekakve oznake, ne bijelice, kapice, ni fesa, ono, hajde. Međutim, na vidjeti, dobar dan, selam aleikum. Ja ne znam, to je onaj, kako su oni, onaj, službeni pozdrav. Ama miskinski, to nije im službeni. Što ne uzmete vi da je službeni pozdrav na arapskom jeziku? Što je na srpskom jeziku? Što niste, ne znam, talijanski uzeli? Što niste uzeli lep dan? Evo, što ste uzeli dobar dan? I ako niste na arapskom jeziku htjeli, što niste, šta na? Preveli ga na bosanski. Neka je spas, mir na vas. Ali ne možemo mi, rekli smo, ne možemo mi selam, ne može se prevesti. Kaže, rekao je Allaho poslanik, neka je spas mir na njega. Ne može se to prevesti, salu Allaho, selam, neka je mir spas. Ne može se to prevesti. To je pogrešno tako napisano. Zato uzdanje, ja vidite da sve knjige pišu, salu Allaho, selam, ne pišu, nema ono prevoda, tako. Većina ljudi ne piše. Ili ostaju ono samo sa, ali sa, nije ni to ispravno. Allah, džiš, šta džiš? I Allah, sa, uo, ta, no, da... Kad pišeš direktoru pismo ili firme, da se zaposliš poštovani, veliki, uvaženi. A kad govoriš Allahu džiš, možda i skraćeno, ne može. Ulema je zabranila da se šta? Da se pišu skraćenice u knjigama i tako dalje. Treba se pisati sallallahu, sallallahu mi sallam. Jer čovjek ne treba se stidi islama da se boji. Treba da ga daja šta? Da ga ljudi čuje. Kad uđeš u poštu, uđeš u banku, dođeš na pijacu, selam, da ljudi čuju. Selam, meleci štite, meleki, šta god ti rekneš, meleci šta? Kažu i tebi. Dobar dan, šta je dobar dan? Vi između sebe dobar dan, hajmo mi između sebe ovako, kad dođe, kad vidiš, ako vidiš da je Srbin Hrvat, reći mu dobar dan. A kad iza dođe musliman, reći mu selam aleikum. I uvišimo tri službena pozdrava, nećemo jedan. Uvišimo tri službena pozdrava, imamo uvijest 10 ako treba. E sad možeš ti poznat koje ili nije, to je sad šta? Druga stvar. A mi govorimo o nama, o muslimanima, tako, kad ti dođeš slobodno, ha? I ako čovjek nazove selam, možda s druge strane, možda biti, ne znam, nije muslimanka, možda ne znam neka druga. Allah šano, ako bude htio šta da uputi nekom, upući. Ako zaslužuje taj čovjek selam, Allah šano će dostaviti njemu svoju milost, svoju blagodat, svoju, jel tako, onaj. Međutim, kažemo, čovjek ne smije se šta? Stidi se vama gdje god dođe slobodno, klikni slobodno ga, šta? Slobodno ga kaže. Sljedeće što je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste traženje znanja kod mlađih ljudi. Traženje znanja kod mlađih ljudi. U hadijskoj kod Buharije kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, od predznaka sunje dana
jeste da se znanje traži kod mlađih osoba. Kaže Ibn Mesud, ljudima će biti dobro dok znanje budu tražili od ashaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A nakon toga, kad im bude znanje dolazilo od mlađih ljudi, oni će se razići u mišljenju i tada ćete biti uništeni. Oni će razići u mišljenju i biti uništeni. Mlad čovjek rijetko u istoriji, znači od poslanika sa 20 dana, mlad čovjek ne može biti alim. Teško. Jer mlad čovjek ne može razmisliti ako što star ovdje uđe, ovdje izađe. Znači nije samo, nije znanje, teoretsko znanje da čovjek nauči. Imamo hafiz Kur'ana tako, imamo djecu 10 godina, 9 godina, 5 godina. No nije šta? Ali, imamo, čak možemo po nekima, jeli, da bi čovjek bio mogao davati fetve, ne mora biti ni hafiz Kur'ana. Da zna, primjera, ajete, da o propisima tako neki, 500 ajeta da zna iz Kur'ana, da razumije vjeru, a? I može drugi da zna 100.000 hadisa, ovo je većini od njega. Međutim, omladna, a mi smo svjesni toga danas, ode, završi, znači samo što uđe, elif kolac, to kako kolac, bandera, no, kolac obični, no, uzmeš kolac, to je elif. Samo što shvati da elif kolac spremene davat fetve. Ako ovo shvati ovu vjeru i shvati šta je šerijetsko znanje, je li tako? I niko od nas nije zaboravio riječi naših šejhova nakon završenog nakon završenog fakulteta i uzmiješ mašala, hafiz i znaš ovo, znaš ono i pet sam prošao i svi su složni na tome da je to jedan ovako, nije dobar, nego poslab jedan ključ da si uzeo da znaš kako treba znanje tražiti. Ne da si tekao ga. Nego da uzmiješ, da dobio sad ključ, e da znaš, ima i te knjige o fiku, ima i neki iz hadisa, ima i neki iz tefsira, ima i neki iz neki, e, to se sve nauči, to je sve što se može naučiti. A obično ako uzmemo, većina momaka završava fakultet rano, tako, kažemo do 30. godine. Međutim, svjedo smo danas ljude, daju fetve, prenosi, amnataraju, ala salamet. A mlad kad čovjek ima nekakve nešto, on bi htio nešto što neko, prije toga nije njega, ili što u njegovo vrijeme nešto nema, jel tako? I uvijek bi htio nešto da se on ispulji, da on, ne znam, vidio je tamo gdje što je drži pred 10.000 ljudi, hoće i on da drži pred 10.000 ljudi. Ako mu to nije, onda mora tražiti način na kako onda dođe da se, da bude, da se ispuni. I onda svakakve fete danas svijet kad otvorite, jel tako, a? Nema šta se ne može naći, šta ljudi ne pričaju, samo da bi on došao od negdje, da bi se on spominjao da bi njega negdje bilo. A sami nisu bili problematični. Živjeli su sa poslanikom sa ova sada. Jel tako? Kaže jedan šejh, za vrijeme ashaba i današnje vrijeme, kad je slična situacija, gledajte sada, kad je slična situacija, dođeš u Medinu, slobodno pitaj koga god hoćeš. A za vrijeme ashaba, kad je danas isto tako, samo kad je razlika, ti ljudi i ovi ljudi, za vrijeme, u Medini živi 10.000 ashaba, dođeš u Medinu, slobodno pitaj koga god hoćeš. Svi će dati ispravno odgovor. Ne boj se. Kad je danas se ljudi postali koja sad, slobodno kad dođu, slobodno pitaj, koja god hoćeš. Koja god pitaš, svak odgovara. Bez da kaže ima tamo Malik, ima mu, ne. Ono ima spremno da on tebi. Da on tebi govori, da tebi citira i tako dalje. Zato čovjek može steći teoretsko znanje dok je mlad, a? Međutim, kad ljudi sjedu tako i počnu oni daju fetve i da ne smatraju sebe nešto, onda, kao što kaže Ibn Mesud, takvi će se ljudi razići u mišljenju, a nakon toga se ljudi raziđu u mišljenju, raziđu se u srcima i onda nema nakon toga sredi propast, a evo vidimo, nije ni toga nama u metu ne fali. Tako.
Sljedeće što Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, kaže jeste puno pisanja i puno knjiga. Puno pisanja, puno knjiga. Hadis koji kod imama Nesaija kaže, presudnji dan bit će pojava pera. Presudnji dan bit će pojava pera. Od drugog hadis kaže, od sunje dana jeste uvećanje trgovine i mnogo knjiga, mnogo znanja. Kažu da misli se da će ljudi mnogo pisati knjige, da će pojaviti tako na nekakve, ne znam, ko što danas kaže, ima mnogo tehnologije, ima mnogo štamparija, mnogo nekakvih sredstava, tako, ne znam, nijakakvih mašina koji štampaju knjige, a? Mnogo printera, pa će mnogo toga se pojaviti na ulici. Za razgled prvoga nije problem da ljudi imaju šta? Da ljudi imaju knjige. Imamo danas knjige na umješten CD, USB, onaj mali, ne znam, mikrona kartica, tako stani, ne znam, po 15-20.000 oni tomova, tako nema šta bi tu uko stani, ali ono ima, možda nosiš. Pa kad se to pojavi, znači sve mi što stvari govorimo ove, to je sve pred pojavom sudnjega dana. Jedni se dogodili, jedni još uvijek traju, i kad ozemi ove stvari koje se dešavaju kod nas, jel tako, i u islamskom svijetu i na zemlji općenito, nije daleko sunji dan. Nije daleko kıyametski dan. E sada, šta znači nije daleko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je oni sunji dan ovako blizu. Jel tako? E sad, ako uzmemo da je od njega donešen dan prošlo 1400 godina, je to blizu ili je to daleko? Blizu. Jel nije se, ako pogledamo dešavanje ova u svijetu, okupljene kod Damaska, ne znam, Arapi se probudili. Ko zna šta će biti oko Mekke i Medine, Allah što najbolje zna, kažu, bliži se ova bitka, bliži se ona, jest ovako, jednako. Allah što najbolje zna, to može biti za dan, dva, tri, a može biti još za 100-200 godina. Ali kad nastupi, sve ovo dosta nije ništa. Ako uzmemo mi, kažu, poginu 1000. Dobro, šta ćemo sutra kad pogine 100 miliona? A ginut će 100 miliona, mora poginuti 100 miliona. Mora poginuti milijarda. Znači ono što je danas, neke stvari postaju, kad govori o velikim preznacima, promjene nekakve u svemiru ili promjene u društvu, na zemlji, nekakvi zakoni, nekakvi ogromni, ili tako, koji nisu ranije šta? Bili. Sunce kad izlazi sa zapadlo, hiljadama godina, ako hoće, neki kažu milijonima, da nisu, izlazi s istoka, sad će jedan put izlazi sa zapada. Velika je to, nije to baš onako, je li tako, nešto, dešavanje, nekako, prosto. Baci je tamo bombicu, neku poginu 1200, stotinak djeci. Sutra kad baci, poginu će milijardu, a od toga 900 milijuna djeci. To nije baš običan događaj, je li tako, ali će se mora dogoditi. Jer neki kažu, Boga mi se namnožilo dosta, puno je naravno na zemlji. Da bi se nekako lakše živjelo, mora se smanjiti broj ljudi. Ne možeš i niste, moraš i pobiti. Ne znam da možeš drugu, ne znam šta uraditi, ne možeš i poslati na Mars, pa skuplije na Mars pobiti, negdje pobiti. Jel' tako? Pa kažu, mora mi se mi rješavati ovog naroda. E sada, ko će biti odgovoran? Ko će izvući deblji kraj? Allah što je najbolje zna, ali kad rat nastupi, rat, iako neki kažu rat je nekom rat, a nekom je brat, možda ima profitera koji ukradu neku, ili tako, dobije neku paru, ali rat ne donosi nikako dobro, je li tako? Nema više hapluka ni u kući, nema ni ženi, djeci, odeš, nemate slinje, gore par dana ili mjesecima, ili ko zna, kad nastupe velike, je li tako, ljudi su nekada odu, pa nema i po 10 godina. Kako je onda rahatluk, odeš, nemaš žene, nemaš djece, nemaš. Nema rahatluka. Makar i pobjedio ti, makar je tako. Zato ljudi kad dođu, kad nastanu fitne, i kad pobjedi, i kad se vrati, poginula žena, poginula djeca, bame, stariji ljudi, nema nigdje nikoga. Ima ratnog plina, ima zlata, ima dukata, ima sve u tvojim rukama. Kaže Allah poslanik sam, ko će se veseliti, kako veselje u pitanju, nema tu veselja. Nema tu veselja.
nas vaša ono sačuva da nas puti napravi put i da bude dokaz za nas, a ne protiv nas, ko sretnimo sa Allah, subhanahu wa ta'ala. A i mjetak i djeca neće biti korist, osim ko dolaze sa čistim srcem. Zakon na ahiret. بلغ عني يا أبتا أني أبغي وجه الله بلغ عني يا أبتا أني أبغي وجه الله إن أرضى الكفار أناس فمرادي أن يرضى الله.